Eto, direktorka, svi smo svjesni. Svi smo svjesni šta zapravo u realnom sistemu. Ja kao profesor imam pristup svim dnevnicima, jel se slažete? Dođem, mogu da izvadim hemijsku, ja prvi mogu prekršiti pravilo i da me niko ne vidi. Kolegi učiniti problem, sebi, već nekome. Ovdje je to nemoguće. Ovdje postoje logovi gdje u slučaju, kažem, imate 24-časovnu podršku od strane nas, da nam se prijavi bilo kakav problem, postoje logovi, reći ćete nam koji je predmet u pitanju, vidjet ćete kasnije, tačno se detektuje kad je ocena uneta, ko je uno, vrlo lako ćemo pronaći uljeze. Da tako kažem.